Na teritoriji cele Srbije na snazi je crveni meteo alarm i upozorenje Republičkog hidrometeorološkog zavoda na veoma visoke temperature koje će ići i preko 40 stepeni. U gradskom vodovodu kažu da će vodosnabdevanje u Vranju biti uredno i narednih dana, ali da građani ipak racionalno troše vodu. I pored toga što nakon izgradnje brane Prvonek područje grada nema problema sa vodosnabdevanjem, iz vodovoda upozoravaju nesavesne građane da ipak u danima tropskih vrućina ne koriste vodu za zalivanje bašti i njiva. Indeks UV zračenja će biti također visok od 8 do 10. Praveći osvrt na letnje mesece u prethodne dve godine, načelnik štaba za vanredne situacije Vedran Tašković kaže da je procenat povećanja požara na otvorenom prostoru uvećan za 200%. Na osnovu upozorenja Republičkog hidrometeorološkog zavoda na ekstremno visoke temperature koje će u pojedinim mestima biti preko 40 stepeni, Zavod za javno zdravlje u Vranju uputio je građanima preporuke za ublažavanje mogućih negativnih posljedica po zdravlje ljudi. Tokom trajanja talasa velikih vrućina potrebno je unositi dovoljno tečnosti u vidu negaziranih i niskokaloričnih napitaka, izbjegavati boravak na direktnom suncu u periodu od 10 do 17 sati i naporan fizički rad. Preporučljivo je također korišćenje zaštite od štetnog UV zračenja i konzumiranje hrane bogate mineralima, vitaminima i elektrolitima. Ako imate vrtoglavicu ili ste izrazito žedni, imate jaku glavobolju, bolne grčeve, najčešće u nogama, rukama ili stomaku, posavetujte se sa lekarom, stoji u saopštenju Gradskog zavoda za javno zdravlje koje je potpisala direktorka Svetlana Stojanović. Posle 2,5 godine propadanja, pronađeno je rešenje za značajan kulturno-istorijski objekat zgradu Haremluka u kojoj je 20 godina bio smešten poslovni klub Simpo. Predstavnici Republičke direkcije za imovinu i novi zakupac u Vranju, poznat kao vlasnik kafane kod Bake na ručak, potpisali su ugovor o zakupu. Novi zakupac će biti u obavezi da zgradu Haremluka renovira u saglasnost stručnjaka Zavoda za zaštitu spomenika kulture u Nišu, koji postavlja uslove za bilo koju vrstu sanacije i unutrašnje radove kao i da uloži dodatna sredstva kako bi objekat priveo nameni. Danas startuje festival Overload u Vladičinom Hanu koji traje dva dana na terenu sportskog centra Kunjak. Festival će kao zvezde večeri otvoriti bend Riblja Čorba, a prema najavama organizatora publika će biti u prilici da osluša i Dead Soul, Đorđe David, Santos Brother Band iz Bačke Palanke, Benny Brickman Band iz Niša, Flying iz Surdulice, Jolly Jumper iz Vranja kao i Leskovačka difuzna refleksija i Balkan Revival iz Vlasotinca. Za subotu je planiran nastup benda Sars i Orthodox Celts, a nastupit će i lokalni bendovi kao i bendovi iz nekoliko gradova u Srbiji. Festival u svom programu, pored koncerata, sadrži i muzičke radionice kao i defile bajkera. Vreme danas sunčano sa tropskom temperaturom. Maksimalna dnevna prognozirana temperatura za Vranje iznosi 38 stepeni.